Obično tokom prazničnih dana broj korisnica u našoj ustanovi bude povećen, što se obično dešava iz razloga jer tokom praznika su negdje više svi u kući, također tada se malo češće konzumira alkohol i ne treba puno pa da dođe do nekih nesuglasica, do nekih svađa i to lako i eto kulminira u nasilje. Što se konkretno tiče naše ustanove, mi tokom novogodišnjih praznika nismo imali prijem ni jedne korisnice, ali od kolega iz Centra za socijalni rad, iz policijske uprave, čujem da je bilo dosta prijava porodičnog nasilja. Iskreno se nadam da ćemo u narednoj godini imati što manji broj korisnica i što manje takvih slučajeva.